Neomedika postoji preko 20 godina. Bavimo se biotehnologijom, tačnije proizvodimo reagensi i analajzere za hematologiju, analize krvi, proizvodimo imunohemijske testove, to jest testove za hormone, viruse, tumorske markere, analizu krvi koja se radi i analajzere na kojima se to izvodi. Na svetskom nivou Neomedika je prepoznata kao inovativna kompanija. Pojavom COVID-a 2019. godine i koronavirusa, Neomedika je dokazala da može brzo da razvije test. Mi smo bili jedna od prvih kompanija u Evropi koja je proizvela antitela i kasnije antigenski test na koronu. Što se tiče autoimunih bolesti, fertilitija, tumorskih markera i ostalih hormona koje Neomedika proizvodi iz široke palete, preko 250 proizvoda, nalaze se na svim kontinentima planete. Što se tiče uslova za proizvodnju hematologije i imunohemije kojim se Neomedika bavi, potrebno je obezbediti standarde, potrebno je obezbediti veoma strogu regulativu na evropskom, svetskom nivou i lokalnom, to jest srpsku regulativu. Potrebno je obezbediti kadrove, pre svega edukovati kadrove, a tu već Neomedika može da se pohvali ekipom koja je sjajna, znači ekipa gde ima mladih ljudi, gde ima mladih naučnika, gde ima starijih iskustva. Dalji razvoj Neomedike leži u novim biomarkerima, u razvoju novih testova. Pored biomarkera i pored postojeće tehnologije, mi se bavimo istraživanjem u novim oblastima, a to je food quality, znači kvalitet hrane i kvalitet proizvoda koji nam se stavljaju na tržište, i oblast veterine, poput Neomedike, čiju snagu čine ljudi. Tako i u NLB Komercijalnoj banci rade ljudi koji sarađuju sa nama, koji nas prepoznaju, koji prepoznaju naše potencijale. Upravo to čini neraskidivu vezu između banke i Neomedike.